Danas bih hteo uz pomoć Allaha da govorim o jednoj itekako kompleksnoj, teškoj temi koja nije nimalo laka. Hteo bih da govorim o haku, pravu i dužnosti roditelja naših od nas sami. Kažem, nimalo laka, jako kompleksna, teška tema. Nešto što se nalazi u dubini duša naših, u srcima naših. Onda to treba nekako jezikom izneti na površinu i posavjetovati. Bilo kako bilo, siguran sam u jedno, da svi vi koji ste danas ovdje sa svojom decom, da ćete biti srećni što će vaša deca čuti i saznati kakav bi to njihov odnos trebao biti prema vama, prema roditeljima. A s druge strane, siguran sam da svi vi kojima roditelji nisu živi, da ćete osjetiti žal zbog toga što njih više nema. Jer roditelji su naša prečica, naš put do dženeta. Božjeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem bi često pitali, ashabi bi znali pitati: Božji poslanik, reci nam koje je djelo najbolje. A Božji poslanik je jedne prilike rekao: namaz obavljen u svoje vrijeme. A onda dobročinstvo roditelja. A onda džihad, to je borba, rad na Allahovom putu. Zamisli, dragi moji brate, da dobročinstvo prema roditeljima Božji poslanik stavlja ispred rada ili borbe na Allahovom putu. Poslušnost i pokornost roditeljima dolazi odmah nakon pokornosti i poslušnosti njemu, gospodaru Allahu dželešanu. Bismillahirrahmanirrahim. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. Gospodar tvoj Allah naređuje da se nikom drugom osim njemu Allahu ne klanjaš, ne pokoravaš. وَبِوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. I da roditeljima svojim dobročinstvo činiš. I da roditeljima svojim dobročinstvo činiš. Pokornost Allahu dželešanu. I, ne kaže Allah thumme, zatim, i dobročinstvo da roditeljima svojim činiš. Ispričat ću vam jednu priču, običnu priču, životnu priču iz sveta životinja. Priču o ptici, čirikli, tujuru, pilju. Znamo da u životinjskom svijetu, kada se životinje sukobe, da ili će životinja biti ubijena, ili će pobeći sa bojnog polja, a jedino je ptica u životinjskom svijetu koja kada osjeti da će izgubiti, da će biti pobeđena, da će biti ubijena, je ta da svoje krilo spusti pred tom drugom pticom. Krilo svoje spusti. Spusti tako da to njeno krilo bude u pravom uglu. Ne savije krilo. Spusti, ispruži ga. A onda u tom i takvom položaju spusti i svoju glavu. Moleći za život. Moleći za život. Ptica. Dragi moji brati. Moleći za život. Zamisli ovu našu priču. Ovo je naš život. Život svakog od nas koji je iz kičme svoga oca, praoca Adema alejhi selama, došao, nastao. Život svačiji naš, čije su naše majke u našim stomacima 9 mjeseci nosile, čuvali. Život koji je iz utroba naših majki krenuo. Ako ova ptica prema svome neprijatelju onako ponizno svoju glavu pod pravim uglom, to je krilo, ruku ispruži i glavu,
kakvi bi mi trebali biti prema našim roditeljima, koji su nam život u tom prenesenom načinu u smislu da kale Allahu Ta'ala fi kitabil kerim, pa kazuje nam uzvišeni Allah u svojoj časnoj knjizi: Kul ta'alav atlu ma harrama rabbukum alejkum. Reci, dođite da vam kažem šta vam vaš gospodar propisuje. Ella tušriku bihi šej'an. Da mu druga ne pripisujete. Wa bi walidejni ihsana. I opet isto. I da dobročinstvo svojim roditeljima čini. Allah uzvišeni nam je naredio da iz pokornosti njemu, Allahu, glavu na seždu spuštamo, a da iz milosti i ljubavi prema svojim roditeljima također se njima spuštamo, da njihova reč bude gornja, a naša reč. I gdje god bi gospodar naš u Kur'anu naređivao da njega obožavamo i verujemo, uvek je to spajao sa dobročinstvom prema našim roditeljima. Dragi moji brate u islamu, dobro znaj, put do Allahove ljubavi, do Allahovog zadovoljstva vodi preko puta ljubavi i zadovoljstva tvoga i moga, naše roditelja. Put do Allahove srdžbe, Allahove ljutnje vodi preko puta ljutnje srdžbe tvoga i moga, našega roditelja. Rida Allahu min rida el walidein. Allahovo zadovoljstvo je i zadovoljstvo roditelja. Jer zapitaj se, porazmisli, kako misliš da ti je Allah Đelešanuhu oprosti, da ti se Allah Đelešanuhu smiluje i da Allah bude zadovoljan s tobom. Kako misliš da ti Allah oprosti? Ako postoji nešto što ti rođeni otac ili majka neće oprostiti, neće halaliti, kako misliš da ti Allah oprosti? Kako misliš da Allah bude zadovoljan s tobom ako tvoj roditelj nije zadovoljan s tobom? Dragi moj brate, kako misliš da ti se Allah Đelešanuhu smiluje, da bude milosti prema tebi, a bez njegove milosti nema nam džennet? Ako u svom srcu nemaš milosti prema svojim roditeljima, prema ljudima uopšte, ali prevashodno prema svojim roditeljima. I dobro znaj da često puta Allah uzvišeni svoj odnos prema tebi, prema meni, gradi, uslovljava tvojim odnosom, mojim odnosom prema mojim roditeljima, prema ljudima, prema zajednici. Ako bude milosti prema ljudima, prema roditeljima, Allah će biti milosti prema njemu. Ko bude od pomoći svome bratu muslimanu, pa Allah će od pomoći biti njemu. Ko učini nasilje ljudima, Allah mu pošalje za to osvetu, pa makar i nakon nekog vremena. Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je govorio: roditeljska kletva prekida porodičnu lozu. Roditeljska kletva prekida roditeljsku lozu. Ona prekida porod. Ili barem na taj način hajr porod. Čovjek ima djecu, ali nema hajra u njima, da mu djeca nisu hajr, da mu nisu dobra. Roditeljska kletva. Na nas Allah Đelešanuhu sačuva toga. Pa nastavlja dalje Božji poslanik pa kaže: ko zadovolji roditelje, Allaha Đelešanuhu je zadovoljio, a na koga su roditelji srditi, gospodar svetova je na njega srdit. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Zejd bin Ali kaže da je čuo od oca, a on od poslanika, da je rekao da je postojala blaža reč od uf, sa kojom biste vi izražavali svoju
nezahvalnost i neposlušnost roditeljima i nju bi Allah zabranio da je izgovoriš, kažeš roditelj. Bismillahirrahmanirrahim. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Kada jedno od njih dvoje ili oboje kod tebe starost dožive, fala taqul lahuma uffin. Fala taqul lahuma uffin. Nemoj im reći ni uf. Wala tanharahuma. I ne podvikni na njih. Wa qul lahuma qawlan karima. I obraćaj im se sa riječima punih poštovanja. Ne možeš majku svoju zvati po imenu. Moraš birati riječi. A ovo kada ti Allah u Kur'anu zabranjuje uf. Uf nisu riječi. Uf je uf. Uf je. Nisu riječi, nisu u i f. Uf je kada čovjek uzga. Nisu riječi. Uzgah. Uzgah ti. Allah zabranjuje da uputiš svome roditelju. A kamo li riječi? A kamo li riječi? Dragi moji brate, kada svom drugu, poznaniku, prijatelju, komši kažeš uf, i uradiš i neke gore stvari, nije dobro, ali prođe. Ali neće kod Allaha proći tvoje uf, tvome roditelju. Neće kod Allaha Đelešanu proći. Jedno od Allahovih lijepih imena, Esmaul Husna, je i El Baru, dobročinitelj. A nešto nekako suprotno tome na arapskom je nešto što je gorko, El Aq. El Ma'ul Aq, gorka voda. A nešto što je suprotno svemu tome je ono što mi, kada sam govorio preprošlog petka, je ono što mi činimo žrtvu za našu decu kada nam se rađaju, akika. Akika se upravo i radi da jednoga dana ti tvoje dete ne bi bilo u tebi gorka voda. Jer onaj ko bude gorka voda svojim roditeljima, gorkim životom će živjeti. Allah će na njemu svu svoju gorčinu iskazati. Kurban, akika, koga dajemo, žrtvujemo Allahu prilikom rođenja naše dece, da bi nam dijete poslušno i dobro prema Allahu, a i prema nama, a i prema njemu samome, prema sebi bilo. Moram vam ovdje reći da ovo ne bi bio samo jedan od onakvih govora, lijepih ili manje lijepih. Dragi moj brate, preispitaj se koliko si pokoran svojim roditeljima. Jer naravno postoje simptomi koji ti ukazuju gdje si i šta si, kud si. Pa jedan od tih simptoma je, kako kaže Božji poslanik, onaj ko nije poslušan svome ocu. Allah mu skloni nur sa lica. Nema nura na licu, nema svetla na licu. Onaj ko nije poslušan svojim roditeljima. Jedan od simptoma je da onaj ko nije poslušan svojim roditeljima biva ponižen kod ljudi. Ma džaba ti avioni, kamioni, novac, pare. Ama ljudi te znaju kakav si prema svojim roditeljima. Ponižen si, njihovim očima si loš. Sami ti kakav si u Allahovim očima. Biva ponižen kod ljudi. Ma koliko postigao u životu na dunjalu. Onaj koji je neposlušan svojim roditeljima, kaznu, pored kazne koja ga čeka na ahiretu, dobija još na ovom dunjalu. Svaku drugu kaznu, svaku drugu neposlušnost, Allah kaznu za to odgodi za ahiret. Može. Jedino za neposlušnost prema roditeljima, Allah kaznu daje još na dunjaluku pored kazne koja te čeka na ahiret. Onaj koji je neposlušan svojim roditeljima, u problemima je, non stop je u problemima, iskušenjima, život mu je pun gorčine. Onaj koji je neposlušan svojim roditeljima, Allah mu neće dati da svoj život okonča rečima šehadet. Sad ćete čuti priču o jednom
mladiću koji je živeo u vremenu Božega poslanika. Onaj koji je neposlušan svojim roditeljima, roditelj koji čini dovu za njega, dovu tražeći kaznu za njega, takva dova biva primljena kod Allaha Đelešanovu. Dobro se čuva i pazi. Onaj koji je neposlušan svojim roditeljima, na sudnjem danu mu Allah neće dati da gleda u njega, da gleda Allaha u lice. Onaj koji je neposlušan svojim roditeljima, šta god radi od dobrih dela na ovome dunjaluku, neće mu biti primljeno. I ako bude bio u džennetu, bit će onom najblažem, osnovnom džennetu, da tako kaže. Dragi moji brate, zato umjesto gorke vode budi el-baru, dobročinitelj svojim roditeljima. Požuri i budi dobročinitelj dok su oni živi, a kada presele, budi im opet dobročinitelj, tako što ćeš im dobu najmanje 5 puta dnevno posle svakog namaza, a i u namazu učiti. Rabbena firli voli vali dejde. I učimo u svakom namazu po nekoliko puta. I na sunetu i na fardu. Gospodaru, oprosti meni, voli vali dejde. Vidite dova u namazu za naše rodine. Pored dove, posle namaza ili toliko dana. Dakle, čini dobu za njih, učini hadž, obavi hadž, zekat daj, ali znaj da je mnogo veći sevap, da im dobro činiš dok su živi, pa zato požuri sa činjenjem dobra svojim roditeljima, jer čineći dobro svojim roditeljima, ti dobro činiš Allahu Đelešanovu i time mu iskazuješ svoju pokoru. Dragi moji brate, dok su ti oba roditelja živa, to su ti kao 2 prozora ka džennetu. To su ti kao 2 prozora ka džennetu. Kada jedan od njih ode preseli, ostaje ti jedan prozor. A kada njih nema, kada njih ode, tvoj put ka džennetu će biti puno teži. Zato rekao, požuri da iskoristiš njihovo prisustvo, da sebi lakše obezbediš put do dženeta i miran i lijep, ugodan život još na ovom dunjalu. Ali reći ću, nažalost, bojim se da je naš odnos prema našim roditeljima nije ni blizu onako kako nas to savjetuje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i kako naša vera Islam nam preporučuje, naređuje. Naša poslušnost našim roditeljima je obaveza. Osim u grijehu. Osim u grijehu. Pa da ti roditelji nisu muslimani, dužan si ih poštovati i poštovanje im ukazati. Naravno, nećeš ih poslušati u grijehu. Naša obaveza poslušnosti roditeljima je uvek osim u grijehu. Rekao, u nizu grijeha koje svakodnevno činimo, neposlušnost roditeljima je grijeh za koga uzvišeni Allah kažnjava još na ovome svijetu. Rekao, ispričat ću vam priču o mladiću Alkami, koji je živeo za vrijeme Božeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio dobar i pobožan mladić. I jednoga dana kada se ozbiljno razboleo i pao u postelju, njegova žena ode kod Božeg poslanika i reče mu da je Alkama bolestan i da je u postelju. A Božji poslanik, kao Božji poslanik, posla Bilala, Aliju, Amara i Salmana, da ga obiđu. I onako kako je sunnet Božeg poslanika, videvši da je u smrtničkoj postelji, počeše pored njega izgovarati riječi šehadet. Ne bi li i njega naveli da i on izgovori riječi šehadet? Alkama to nije mogao. Alkama to nije mogao. Pa Bilal se vrati do Božeg poslanika i reče, šta je zatekla kod Alkama? A Božji poslanik reče, jesu li mu živi roditelji? Oni rekoše, otac mu je davno preselio, ali majka mu je živa. A Božji poslanik reče, dovedite mi majku, dovedite mi njegovu majku. Majka dođe i Božji poslanik mi reče, kakav ti je sin bio? Kaži mi, ili će me svakako Melek Džibril preko vahja, preko objave obavestiti.
A ona mu reče, bio je dobar, mamaždžija, davo je zekijat, hadž obavio, dobro činite. Kaži mi šta još ima. A ona mu reče, ali ja sam ljuta, srdita na njega. Vidite, samo ova reč srdita na srpskom je jako teška, srdita. Sve teško slovo do težeg slovo. Kaže, uvek je pridavao veću važnost i pažnju svojoj ženi nego meni. Uvek je pridavao veću važnost i pažnju svojoj ženi nego meni. Dragi brat, je li ti je žena preča od majke? Nismo mi ženomrznici. Žena u islamu, žena kao supruga ima posebno mjesto. Žena u islamu je carica, kraljica. U svim drugim religijama je rob. Jer gdje to ima da tvoj dinar bude njen dinar? A da njen dinar bude samo njen dinar? Gdje to ima da ti moraš održavati? Bez pogovora i pitanja. Dakle, nismo ženomrznici. Ali ovdje se radi o pravu majke, koji je preprava žena. I sebi napravi mini anketu, pitaj sebe. Ali iskreno, ne tražim odgovor, sebi ga daj. Je li ti žena draža od majke? Ako je to tako, onda nešto nije u redu. Ako je to tako, onda nešto nije u redu. Popravaj se. Mijenjaj to stanje. Neka žene, treba da ti bude draga. Majka je tvoje djece. Saputi. Pomagaš tvoju životu na ovom dunjalu. Ali majka nije mogla da izgovori riječi šehadeta, jer je majka bila ljubita i srdita na njega. Pa, kada to ču Božji poslanik reče Bilal, idi naredi da se skuplje drva i da ga zapalim, da ga u vatru bacim. A gledajte majka, to žena nikad neće vidjeti. A majka, zar plod moga srca da zapalim, da u vatru bacim? Vidite šta je majka. Iako je srdita i ljuta na njega. A Božji poslanik je na to reče, o majko, Allahova kazna je gora i teža i trajna je. Ako hoćeš da mu Allah oprosti, ti mu prvo moraš halaliti. Jer neće mu koristiti ni njegov namaz, ni njegovo dobro delo, ni njegov zekijat, ni njegov hadž, ako mu ti ne halališ. Vidite koja je poruka i pouka. A ona reče, Allahov poslaniče, budi mi svedok da sam mu halalio. I Bilal otrča ponovo ka njegovoj kući, gdje su još bili Ali, Selman i Amar, radijallahu anhu. I u tom trenutku Al-Kamal izgovori riječi šehadeta. Izgovori riječi šehadeta i na taj način preseli. Dragi moj brat, ako ti majka nije živa, roditelj, otac, udovi se sebi. Ako ti je majka živa, posle ove hudbe, džume, gdje god da je, otiđi i ruku je barem poljubi. Jer imaš je, pitaj onog koje nema, šta bi sve na ovom dunjaluku dao, da samo još jednom majici ruku poljubi, nogu poljubi. Zato ti kažem, otiđi, odmah posjeti svoju majku. I ne trebaš joj ni 100 grama kafe nositi, niti bilo šta, samo se pojavi. Samo se pojavi i selam je nazovi i ruku je poljubi. Pa Božji poslanik nakon ovoga, nakon sahrane Alkame, se okupi pa reče, na dženazi reče, o muhađiri i ensarije, ko od vas da prednost supruzi nad majkom, nad njim je Allahovo prokletstvo. I od njega se neće primiti ni obavezno, ni dobrovoljno delo. Često se u životu pitamo zašto nam je ovakvo stanje u životu, zašto nam je loše, zašto nam se dove ne primaju. Ako hoćemo da nam Allah usliša dove, da se naše ruke prazne ne vraćaju kada ih, moleći njega Allaha, podignemo, budimo dobročinitelji svojim roditeljima i potrudimo se da naši roditelji, a moramo to uraditi, budu zadovoljni sa nama. Olakšat ćemo naše putovanje, naših dova ka njemu, ka Allahu Đelešanu. A reče Božji poslanik, Allahovo Đelešanovo zadovoljstvo
je u zadovoljstvu roditelja. Allahova dželešanovu srdžba je u srdžbi roditelja. Hoću na kraju da kažem, ako ne veruješ, ako toliko pameti nemaš, pokušaj da budeš neposlušan svojim roditeljima, pa vidi kakav će život na ovom dunjaluku imati pored kazne koja te na ahiretu čeka i očekuje. Rekao na početku, jako kompleksna i teška tema koja ne može stati ne u jednu hudbu, koja ne može stati da svakoga dana po jednu hudbu organizujemo. Zato hoću da kažem još i ovo na kraju, da ti, moj brate, kome roditelji nisu živi, nemoj misliti da je tvoje dobročinstvo prema tvojim roditeljima bilo završeno onoga dana kada si sahranio, ispratio svoje roditelje. Nemoj to misliti. Dobročinstvo prema njima se nastavlja i nakon njihove smrti. Kroz tvoj namaz, kroz tvoje dobro delo, kroz tvoju sadaku, kroz tvoj hadž. O tome, još o puno tome, sljedećeg petka, ako Bog da, inša Allah. Allahu naš dragi, molimo te, oprosti nama i roditeljima našim i sačuvaj nas patnje u vatri. Allahu naš dragi, molimo te,